Uhapšena najpoznatija iranska glumica zbog podrške demonstracijama. Klix, Vijesti svijet. 18. decembar, 12 sati. Iranske vlasti uhapsile su jednu od najpoznatijih glumica u zemlji nakon što je izrazila solidarnost s antivladinim demonstracijama. Tarane Halidosti privedena je pod optužbom za širenje neistina o protestima koji su zahvatili zemlju, objavili su državni mediji. U prošlosedmičnoj objavi na Instagramu osudila je pogubljenje muškarca zbog njegove umješanosti u proteste. Halidosti je najpoznatija po ulozi u Oscarom nagrađenom filmu Prodavač. U svom postu, 38-godišnjakinja se obrušila na neke međunarodne organizacije jer nisu istupile protiv pogubljenja Mohsena Sekarija. Vlasti su ga objesile nakon što su ga optužile da je izgrednik, koji je u septembru blokirao glavnu cestu u Teheranu i ranio pripadnika paravojnih snaga mačetom. Težak udes kod Smedereva, jedna osoba poginula, više povređenih, foto. 24/7, Hronika Vesti. 18. decembar, 12:14. Nesreća se dogodila u Smederevu kod Jugova, a više osoba je povređeno, jedna osoba poginula je večeras u teškoj saobraćajnoj nesreći kod Smederevu, javljaju beogradski mediji. Nesreća se dogodila u Smederevu kod Jugova, a više osoba je povređeno. Prema nezvaničnim saznanjima, u sudaru su učestvovali automobil i autobus. 192 RS, kolima hitne pomoći, dve povređene osobe prevezene su u bolnicu u Smederevo. Bonus video, pratite sve vesti iz Srbije i sveta na našem Telegram kanalu. Od uhapšenih Srba i Hrvata oduzet tajni spisak. Ekipa Saše Kvjetana snabdevala kokainom grčki jet set. 24/7, Hronika Vesti. 18. decembar, 12:15. Kriminalna grupa od 11 članova narkotike nabavljala u Španiji i prevozila ih u Grčku radi dalje prodaje. Grčka policija je nakon razbijanja srpsko-hrvatskog kartela, na čijem je čelu bio Srbin Saša Kvjetan, nekadašnji pripadnik paravojne formacije Škorpioni, otkrila da su oni kokainom snabdevali grčki jet set. Kako prenose grčki mediji, nakon hapšenja 11 pripadnika ove organizovane kriminalne grupe, koja je, kako se sumnja, narkotike nabavljala u Španiji i prevozila ih u Grčku radi dalje prodaje, pronađene su i beleške koje su vodili osumnjičeni. Zaplenjene su sveske u kojima je pisano rukom. Sumnja se da je kriminalna grupa vodila beleške o trgovini narkoticima. Navodno, beležili su imena kupaca, kao i kojim je ostao dužan i koliko. Također, veruje se da su pisali i količine pristigle, ali i prodate droge, navode izvori. Podsjetimo, od pripadnika klana grčka policija je oduzela veću količinu kokaina i marihuane, čija se vrednost procenjuje na 250.000 evra, zatim više od 26.000 evra u kešu, eksploziv TNT, luksuzni automobili, ali i 41 mobilni telefon i računari. Pratite sve vesti iz Srbije i sveta na našem Telegram kanalu. Upozorenja na vazdušne napade, sirene se oglasile u 4 ukrajinska regiona. Blic, svet. 18. decembar, 3 sata. Upozorenja na vazdušne napade izdata su večeras u 4 ukrajinska regiona, navodi se na portalu mape upozorenja o vazdušnim napadima na Ukrajinu. Upozorenja na vazdušnu opasnost oglasila su se u Dnjepropetrovskoj, Poltavskoj, Sumskoj i Harkovskoj oblasti, kao i u delovima Taporoške i Donjecke oblasti koji su pod kontrolom Kijeva, preneo je TASES. Tanjug. Uhapšena poznata glumica navodno je širila neistine o protestima u Iranu. Blic, svet. 18. decembar, 3 sata. Iranske vlasti uhapsile su jednu od najpoznatijih glumica u zemlji pod optužbom da je širila neistine o protestima koji su zahvatili gotovo celu zemlju, objavili su danas iranski državni mediji. Državna novinska agencija IRNA navodi da je Taraneh Halidosti, zvezda Oscarom nagrađenog filma Prodavac,
uhapšena nedjelju dana nakon što je objavila post na Instagramu u kome je izrazila solidarnost sa prvim čovjekom koji je nedavno pogubljen za zločine navodno počinjene tokom protesta koji su izbili širom zemlje, preneo je AP. Horror Guardian, policija na protestima u Iranu ženama pucala u genitalije i grudi, ne nasedajte, činilo se da su žene u Iranu odnele veliku pobedu, ali izgleda da je u pitanju podvala režima. Iran pogubio demonstranta, osuđen je da je nožem ranio bezbednjaka na protestima. U izveštaju objavljenom na zvaničnom Telegram kanalu Irna, navodi se da je Ali Dosti, 38, uhapšena jer nije pružila nikakva dokumenta u skladu sa svojim tvrdnjama. Glumica je u postu napisala, zvao se Mohsen Shekari. Svaka međunarodna organizacija koja posmatra ovo krvoproliće i ne preduzima ništa, sramota je za čovečanstvo. Shekari je pogubljen 9. decembra nakon što ga je iranski sud optužio da je blokirao ulicu u Teheranu i napao pripadnika bezbednosnih snaga mačetom. Iran je prošle nedelje pogubio drugog zatvorenika, Majidrezu Rahnavarda u vezi sa protestima. Rahnavardovo telo je ostavljeno da visi sa građevinskog krana kao jezivo upozorenje drugima. Iranske vlasti navode da je Rahnavard nožem izbo dva pripadnika paravojnih snaga. Ali Dosti je postavila najmanje tri objave na svom Instagram nalogu izražavajući solidarnost sa demonstrantima od izbijanja demonstracija u septembru, nakon čega je njen nalog suspendovan. Hengameh Gazjani i Katajun Riahi, dve druge poznate iranske glumice, također su uhapšene zbog izražavanja solidarnosti sa demonstrantima na društvenim mrežama, navodi AP i dodaje da su obe su kasnije puštene. Protesti u Iranu počeli su posle smrti 22-godišnje Mahse Amini, koja je preminula pod nerazjašnjenim okolnostima nakon što ju je u septembru pritvorila državna policija za moral zbog navodnog nepropisnog nošenja hidžaba. Njena porodica tvrdi da su je policajci pretukli i da je to bio uzrok smrti, što vlasti poriču. Nemiri, koji su započeti u glavnom gradu Teheranu, gdje je umrla Amini, proširili su se na oko 160 gradova u 31 iranskoj provinciji. Prema podacima aktivista za zaštitu ljudskih prava u Iranu, više od 18.200 ljudi je uhapšeno, a najmanje 495 osoba je ubijeno u nemirima. Tanjug. Na američkim aerodromima rekordan broj oduzetog vatrenog naoružanja. Kliks, vijesti svijet. 18. decembar, 12 sati. Na američkim aerodromima je ove godine zaplijenjen rekordan broj vatrenog naoružanja. Do sredine ovog mjeseca oduzeto je 6301 vatreno oružje, od čega je 88% bilo napunjeno. Kako je saopćila Uprava za sigurnost transporta, TSA, očekuje se da će do kraja godine biti zaplijenjeno 600 komada vatrenog oružja, što je povećanje za 10% u odnosu na godinu ranije kada je također bila rekordna zapljena oružja. Prošle godine je oduzeto 5972 komada oružja. Na aerodromu Hartsfield-Jackson u Atlanti, Savezna država Georgia, bilo je najviše zapljena vatrenog oružja, a slijedi ga aerodrom Dallas-Fort Worth u Saveznoj državi Texas. Nije obrazloženo zašto je porastao broj ljudi sa oružjem koji su pokušali da izbjegnu aerodromsko osiguranje. Zakoni o posjedovanju oružja razlikuju se od savezne države do savezne države, ali nije dozvoljeno nositi vatreno oružje u putničkoj kabini, čak i ako putnik ima dozvolu da nosi oružje. Ako TSA otkrije oružje prilikom sigurnosne kontrole na aerodromu, izriče se sankcija koja ovisi od broja prethodnih prekršaja i od toga da li je oružje bilo napunjeno. Saopćeno je da će maksimalna kazna biti povećana sa $13,910 na $14,950. Moguće je putovati s vatrenim oružjem, ali ono mora biti u zatvorenoj futroli i u prijavljenoj prtljagi. Osim toga, aviokompaniji se mora prijaviti da se namjerava putovati s oružjem, prenosi BBC. Polovina stanovnika Kijeva bez grejanja, trećina bez struje. Vazdušna opasnost u nekoliko regiona Ukrajine, foto. 24/7, Svetvesti. 18. decembar, 12:43. 16:48:00:43 pratite sva dešavanja u Ukrajini uz 24/7 sukob u Ukrajini je ušao u 296. dan.
Ruska vojska nastavila je ofanzivu u Donjeckoj regiji, dok je ukrajinska vojska ponovo gađala grad Donjeck. U većem delu Ukrajine i dalje su na snazi restrikcije. Evropska unija usaglasila je 9 paket sankcija protiv Rusije. U toku je 296 dan specijalne operacije ruske vojske u Ukrajini, Ukrajina se sprema za zimu bez struje, posle referenduma u LNR, DNR, Hersonu i delovima Zaporoške oblasti, ta područja su pripojena Rusiji posebnim ukazom Vladimira Putina. Zapad ne priznaje referendume, Putin uveo ratno stanje u te 4 oblasti, Rusi 9 novembra najavili da se ipak povlače iz Hersona, ukrajinski projektil pao u Poljsku, poginule 2 osobe, sabotaža gasovoda Severni tok i Severni tok 2 u Baltičkom moru, napad dronovima na ruske brodove u Sevastopolju, Rusija proglasila delimičnu mobilizaciju, eksplozija na Krimskom mostu. Posle napada na Krimski most usledio veliki udar ruske vojske na Kijev i druge gradove, misija IAEA u Zaporožju. Švedska i Finska i zvanično pozvane u NATO, Ukrajina poslala zahtev za članstvo, pregovori Rusije i Ukrajine stali na pola puta 23:55, New York Times, Ukrajina pokušala likvidaciju Valerija Gerasimova, načelnika ruskog generalštaba. Ukrajinske vlasti su navodno pokušale da ubiju generala Valerija Gerasimova, načelnika generalštaba oružanih snaga Ruske federacije, piše New York Times, NT. Prema pisanju NT, Kijev je navodno izveo napad u trenutku kada se Gerasimov nalazio na prvoj liniji fronta, prenosi ta se si dodaje da se u izveštaju američkog lista ne pominju ni datum napada, niti bilo kakve druge informacije. 23:18, vazdušna opasnost u nekoliko regiona Ukrajine. Vazdušna opasnost proglašena je u nekoliko regiona Ukrajine, Harkovskoj, Poltavskoj, Dnjepropetrovskoj i Sumskoj oblasti i delu Zaporoške oblasti koja je pod kontrolom Kijeva. 22:27, Zelenski tvrdi, struja vraćena u domove skoro 6 miliona Ukrajinaca nakon masovnih ruskih vazdušnih udara na objekte ukrajinske elektroenergetske infrastrukture. Ukrajina je u posljednja 24 sata uspela da vrati struju u domove skoro 6 miliona ljudi, izjavio je predsjednik te zemlje Vladimir Zelenski. 21:25, kanadska novinarka Eva Barlett, koja izveštava o događajima u Donbasu, optužila je Kijev za genocid protiv ruskojezičnog stanovništva. Moje kolege i ja dokumentujemo zločine Ukrajine protiv civila Donbasa. To je važno kako bi Ukrajina odgovarala za ratne zločine. Znam da svi rade na tome da promene situaciju i da doprinesu završetku tog proksi rata sad protiv Rusije u kojem ginu Ukrajinci i Rusi iz Donbasa, rekla je ona na jednom videokonferenciji. Ulice puste, bolnice pune, a karantina nema, ljudi se plaše. Kina nakon 3 godine popustila stroge mere zbog protesta, korona podivljala. Blic, svet. 18. decembar, 3 sata. Prazne ulice, napušteni tržni centri i stanovnici koji se drže podalje jedni od drugih su nova normala u Pekingu, ali ne zato što je grad, kao i mnogi kineski pre njega, pod blokadom zbog politike nulta COVID. Ovog puta, to je zato što je Peking pogođen velikim širenjem koronavirusa, prvim za kinesku prestonicu od početka pandemije, nedelju dana nakon što su lideri ublažili restriktivnu nulta COVID politiku u zemlji. Eksplozija korone nakon ublažavanja mera, redovi ispred infektivnih klinika u Kini, pretim kolaps zdravstvenog sistema zbog novog talasa COVID-a, kreće popuštanje mera u Kini nakon masovnih demonstracija u ovim gradovima, se okončavaju karantini, nagli porast zaraženih COVID-om u Kini. Broj novih slučajeva više nego udvostručio uticaj epidemije u gradu, bio je vidljiv u luksuznom trgovačkom kvartu Sanlitun u utorak, piše CNN. Tamo su uobičajeno puni prodavnice i restorani bili bez mušterija i, u nekim slučajevima, nudili su samo hranu za poneti. Slične scene se dešavaju širom Pekinga, dok kancelarije, prodavnice i stambene zajednice prijavljuju da nemaju dovoljno osoblja ili da menjaju raspored rada jer su se zaposleni razboleli. U međuvremenu, drugi ostaju kod kuće da ne bi bili zaraženi. Jedna radnica rekla je za CNN da se 21 od 24 radnika razbolelo posljednjih dana u njenoj kancelariji u Pekingu, zaduženoj za koordinaciju stambenih pitanja i aktivnosti. Broj pacijenata koji čekaju da budu primljeni u klinike za hitne slučajeve se naglo povećava, rekao je doktor koji radi na respiratornom odjeljenju u bolnici u Pekingu, citirao je državni list Global Times. Peking, koji je pre novih pravila imao epidemije manjeg obima,
sada je na prvim linijama nove realnosti za INA-u. Od ranih dana pandemije u Wuhanu kineski gradovi se nisu nosili sa epidemijom bez hitnih mera i velike kontrole. Ali u mestu koje je do ovog mjeseca marljivo pratilo svaki slučaj, sada nema jasnih podataka o obimu širenja virusa. Nova kineska pravila o COVID-u uglavnom više ne zahtevaju obavezna testiranja na svakom ćošku, a stanovnici su umjesto toga prešli na korištenje kućnih antigenskih testova, kada su dostupni, zbog čega su zvanične brojke nepouzdane. Kineska nacionalna zdravstvena komisija, NHC, u sredu je odustala od pokušaja da prati sve nove slučajeve COVID-a, najavljujući da više neće uključivati asimptomatske infekcije u svoj dnevni broj. Ranije je prijavljivala i ove slučajeve, doduše u posebnoj kategoriji od potvrđenih ili simptomatskih. Nemoguće je tačno shvatiti stvarni broj asimptomatskih infekcija, navodi NHC u obaveštenju. Vlasti su u sredu ujutro prijavile 249 simptomatskih slučajeva COVID-a na nacionalnom nivou, od kojih je 20% otkriveno u prestonici. Također se smatra da na te brojke utiče smanjeno testiranje. Izveštaj CNN-a iz Pekinga ukazuje da bi ukupan broj slučajeva u kineskoj prestonici mogao biti višestruko veći od zabeleženog. U objavi na Twitteru, advokat iz Pekinga i bivši predsjednik Američke privredne komore u INA-i James Zimmerman rekao je da oko 90% ljudi u njegovoj kancelariji ima COVID. Naša politika, radi kod kuće, je sada, radi kod kuće ako si dovoljno dobro. Ova stvar je postala kao brzi voz bez kontrole, napisao je on u sredu. Stručnjaci su rekli da bi relativno mali broj prethodno zaraženih u INA-i i niža efikasnost kineskih vakcina protiv zaraze Omikron sojem u poređenju sa prethodnim varijantama mogli da omoguće brzo širenje virusa. Sadašnji sojevi će se širiti brže u INA-i nego što su se proširili u drugim delovima sveta, jer ti drugi delovi sveta imaju određeni imunitet protiv infekcije koji su stekli u prethodnim talasima, rekao je profesor epidemiologije na Univerzitetu u Hong Kongu Ben Kovling. Dnevni horoskop za 18. decembar. Vodoliji je potrebna nečija pažnja. Vaga se pita šta stoji iza lukavog ponašanja njenog partnera. 24.7. Slobodno vremestro. 18. decembar. 12.3. Astrolog Ana Rakić predviđa kome su zvezde naklonjene danas: Ovan, Bik, Blizanci, Rak, Lav, Devica, Vaga, Škorpion, Strelac, Jarac, Ljubav. Partner deluje sumnjičavo i to se odražava na vaše neraspoloženje. Ne želite da se sukobljavate oko sitnica koje vas nepotrebno razdvajaju. Posao, očekuju vas različite obaveze, potrebno je da se dobro organizujete u susretu sa saradnicima. Na vreme zatražite nečiju podršku. Zdravlje, izbjegavajte neporne situacije koje vas psihološki uznemiravaju. Vodolija ribe, pratite sve vesti iz Srbije i sveta na našem Telegram kanalu. Posle tri decenije debatovanja, Moldavija planira da u ustavu preimenuje moldavski u rumunski jezik. 24.7. Svet vesti. 18. decembar, 12.55. Spor oko naziva državnog jezika u Moldaviji traje još od raspada Sovjetskog saveza 1991. godine, kada je ova postsovjetska država i nastala Moldavija razmatra da u ustavu zameni frazu moldavski jezik izrazom rumunski jezik, izjavio je predsjednik parlamenta Moldavije Igor Grosu iz vladajuće partije Akcije i solidarnosti, PDS. Rumunski jezik će zameniti sintagmu moldavski jezik u zakonodavstvu u ustavu do proleća 2023. Nećemo imati vremena da to uradimo pre kraja godine. Takav događaj treba da se odigra u istorijski značajnom kontekstu, rekao je Grosu za TV kanal Moldavija 1, prenose Erija Novosti. Spor oko naziva državnog jezika u Moldaviji traje još od raspada Sovjetskog saveza 1991. godine, kada je ova postsovjetska država i nastala. Ustavni sud Moldavije odlučio je 2013. godine da je državni jezik u Republici rumunski. U isto vrijeme, u ustavu piše da je državni jezik moldavski. Parlament ranije nije uspio da izmeni ovu stavku u ustavu, a prozapadni političari u Moldaviji, među njima i predsjednica Moldavije Maja Sandu i njena vladajuća stranka PDS, smatraju moldavski jezik nasljeđem sovjetskog perioda koje treba odstraniti. Bonus video pratite sve vesti iz Srbije i sveta na našem Telegram kanalu.
Zelenski, vraćena struja u skoro 6 miliona ukrajinskih domova nakon ruskih vazdušnih udara. Blic, svet. 18. decembar, 3 sata. Nakon masovnih ruskih vazdušnih udara na objekte ukrajinske elektroenergetske infrastrukture, Ukrajina je u posljednja 24 sata uspela da vrati struju u domove skoro 6 miliona ljudi, izjavio je danas predsjednik te zemlje Volodimir Zelenski. Posle jučerašnjeg terorističkog napada, popravke i drugi radovi na osposobljavanju elektroenergetske infrastrukture se nastavljaju bez prekida, poručio je Zelenski tokom svog video obraćanja, prenosi Reuters. Stojimo tako ja i Zelenski. Rus sanjao ukrajinskog predsjednika i zato je platio paprenu kaznu. Ovo je idiotizam, narednih 6 mjeseci će odlučiti rat, Zelenski, krajni cilj Rusije mnogo dalje od naše granice Ukrajina, Nova. Isključenja struje zbog ruskih napada, Tanjug. Svaka čast majstore. Ono što je najavio, to je i ostvario. Mladen Kujundžić novi je prvak FA Championship organizacije. Jutarnji, Fikcite Regija. 18. decembar, 12.08. Najavljivao je Mladen Kujundžić da ga ovaj vikend čeka najveća borba u dosadašnjoj kickboksačkoj karijeri, ali sigurno su neki bili pomalo i skeptični kako će se provesti na FA Championship Full Drive eventu u meču za titulu prvaka poluteške kategorije. Ne idem odraditi borbu, idem po pojas. Ovo je moja najvažnija borba u karijeri i daću sve da opravdam ove riječi, napisao je Kujundžić na Instagramu uoči odlaska u Moldaviju. Objavu dijeli Mladen Kujundžić, Mladen Namite Kujundžić, i uistinu je održao svoje obećanje. Mladen Dynamite Kujundžić novi je prvak FAine poluteške kategorije, 95 kg. 33-godišnji kickboksač iz Rijeke upisao je svoju 28 kickboksačku pobjedu u karijeri, 28-11, a drugi put u karijeri bolji je bio od Aleandrua Burduje, 13-8-0. Moldavac se 2019. godine također borio protiv Kujundžića, a Mladen je tada slavio podijeljenom sudačkom odlukom nakon dodatne četvrte runde. Nešto više od 3 godine kasnije, Kujundžić i Burduja ponovno su dijelili ring, a hrvatski kickboksač ponovno je izašao kao pobjednik. Nakon 5 rundi borbe, Mladen Kujundžić do pobjede je došao na bodove, podijeljenom sudačkom odlukom. Vrijedi istaknuti da je Kujundžić u četvrtoj rundi poslao Burduju na pod i imao ga je u nokedeaunu, ali Moldavac se uspio oporaviti i dočekati kraj borbe. Time je Mladen preuzeo titulu prvaka u vrlo respektabilnoj moldavskoj kickboksačkoj organizaciji i došao je do pobjede u svojoj najvećoj pobjedi u karijeri. Što se FA Championship organizacije tiče, radi se o organizaciji osnovanoj 2009. godine, a sjedište je u Moldaviji. Preko 30 kickboksačkih i 20 MMA evenata održali su do sad, a eventi im produkcijski i kvalitetom izgledaju jako dobro. Kujundžić je ove godine odradio 2 MMA nastupa, 1-1 i 1 kickboksački. Ounes Benmalek porazio ga je u 5. mjesecu ove godine i nije ovo do sad bila pretjerano uspješna godina za Mladena. Ipak, onda kad je bilo najbitnije, Kujundžić je stisnuo, odradio je kvalitetne pripreme i ponovno je dokazao da itekako vrijedi na kickboksačkoj sceni. Mladen je u 10. mjesecu ove godine ugostio Remija Bonjaskog u svom Dynamite Gmu, a jedan od najvećih kickboksača u povijesti održao je seminar u Kujundžićevoj dvorani. 2 mjeseca kasnije Mladen je došao do pojasa u FAI i sada se može reći da je 2022. godina bila uspješna godina za ovog sjajnog hrvatskog kickboksača.